Ministar za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost u Srbiji, Sami Zukorlić, boravio je u Srebrenici na poziv potpredsjednika Republike Srpske Ćamila Durakovića. Kako je navedeno, posjeta predstavlja važan simbolički gest koji potvrđuje opredeljenost za jačanje dijaloga, međusobnog razumijevanja i izgradnju stabilnih odnosa u regionu. I upravo iz Vlade Republike Srbije u studiju je Sami Zukorlić, ministar bez portfelja, dakle, zadužen za oblast pomirenja, regionalne saradnje i društvene stabilnosti, predsjednik Stranke za pravdu i pomirenje. Hvala lijepo što ste s nama, gospodine Zukorliću. Najprije o odnosima. Kakvi su nam to odnosi u regionu? Hvala i vama na samom početku da se zahvalim BHRT-u na pozivu i da izrazim podršku važnoj ustanovi za državu Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam lijepo za tu podršku. Odnosi su takvi kakvi jesu. Radimo na tome da budu bolji. Važno je da postoji uvijek glas koji poziva na dijalog, koji poziva na razum. Konkretno moj cilj i ono zašto se ja zalažem jesu bolji odnosi Beograda i Sarajeva. Nema mnogo glasova trenutno, nažalost, na Zapadnom Balkanu koji rade u tom domenu i tom polju. Imamo i ne mali broj glasova koji rade suprotno toj politici pomirenja. Ali u svakom slučaju samim tim da u Vladi Republike Srbije postoji kabinet za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost, to nam daje za nadu bolju budućnost da politika zbližavanja naroda, politika dijaloga, razgovora i saradnje i bližih odnosa u budućnosti je nešto što je moguće. Tako da ja rado dođem u Sarajevo u okviru regionalne saradnje koja je širok pojam. Moj fokus jesu odnosi Beograda i Sarajeva i Beograda i Podgorice. Na tom polju svakako imamo i uspone i padove i poneki rezultati ostvarimo, a ima i onaj... Je li to ono kao napravimo korak naprijed, dva nazad ili korak naprijed, korak nazad? Kako to ide? Čini se da... Bude svega od toga. I bude i po 3 koraka naprijed i po 1 nazad i bude i više koraka nazad. Nažalost, takva je proces. Politika pomirenja nije ni malo lahk posao. To je nešto čime se bave i međunarodne institucije i to je dugoročan proces koji ne daje rezultate. Međutim, u zadnje vrijeme sam više fokusiran na ukrupnjavanje redova unutar bošnjačkog naroda, jer politika pomirenja se neće dogoditi u punom kapacitetu na zdravim osnovama dok Bošnjaci između sebe ne riješe neke stvari. Koliki su problemi među Bošnjacima evo konkretno? Pa Bošnjaci, nažalost, pate od podjela. I podjele unutar bošnjačkih redova su najveći razlog za svaku stagnaciju, ne samo u Bosni, nego i u Sandžaku. I moj poziv, konstantni poziv na dijalog unutar bošnjačkih redova je nešto na čemu radim, a Boga mi će i čak i srpski narod trebati isto to da ima u svojim redovima, pa da onda kao dva konsolidovana naroda koja su prevazišla svoju polarizaciju unutar svojih redova može se desiti historijsko pomirenje, kako se desilo između srpskog i mađarskog naroda. Postoji, dakle, na Zapadnom Balkanu pozitivnih primjera. Znate, Srbi i Mađari imaju i različitu vjeru, različit jezik, različitu politiku, masovne grobnice, tešku historiju, rane historijske, ali su uspjeli da nađu zajednički jezik. Tako da moguća je politika pomirenja na Zapadnom Balkanu. Samo treba do nje doći, a put do nekog ostvarenja je dijalog, razgovor. Za početak moj cilj je da se samo češće sjedi za istim stolom i razgovara, bez da unaprijed bilo kakve uslove postavljamo, pa onda da se kroz taj razgovor nauči i trpeljivost i da se sasluša druga strana i da se čuje drugačiji pogled i drugačije mišljenje, pa onda ako Bog da kroz taj proces da se onda razvija politika. Kad kažete više dijaloga, sad se postavlja pitanje da li zvaničnici iz Beograda i Sarajeva, osim vaših kontakata, uopšte razgovaraju? Ima li tog dijaloga između Beograda i Sarajeva u posljednje vrijeme? Dakle, na moje insistiranje, ministar vanjskih poslova Srbije je došao u Sarajevo prije sada već koliko, možda ima mjesec dana vremena i sreo se s ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, sjedili su, razgovarali su. Na marginama nekim multilateralnim bude sporadičnih susreta, ali to je sve daleko, daleko do onoga kako bi trebalo da bude.
Beograd i Sarajevo trebaju mnogo češće da komuniciraju, postoje neriješeni problemi, postoje zajednički interesi i naravno da je neprirodno da bude ogromna disproporcija u komunikaciji između Beograd-Banja Luka i Beograd-Sarajevo. Dva glavna grada, dvije države trebaju komunicirati intenzivnije, češće, na višem nivou, posjete trebaju biti češće i iz Beograda u Sarajevo i iz Sarajeva u Beograd. To je ono zašto se ja zalažem. Zašto? Zato što moj bošnjački narod u Sandžaku najviše pati u lošoj komunikaciji, u lošim odnosima između dva glavna grada. Zašto? Zato što je Bošnjacima Bosna i Hercegovina emotivno važna. Sarajevo je etnički i vjerski centar, dok je Beograd glavni grad gdje rešavaju politički svoje probleme. I onda ako ta dva grada ne komuniciraju, ne sarađuju ili, ne daj Bože, imaju i negativan odnos, najnegativnije efektira bošnjački narod u Sandžaku. Popisali ste ovu situaciju, ovaj odnos srpskog i mađarskog naroda. Šta biste rekli onda sada kada gledamo odnose između srpskog i bošnjačkog naroda? Šta je onda glavni razlog da odnosi ne idu naprijed kao što su to bili u slučaju srpsko-mađarskog? Dakle, nedostatak razgovora, dijalog. Potrebni su razgovori, češće na različitim nivoima, ne samo lideri država, nego i na akademskom nivou, i na kulturnom nivou, i na svim drugim nivoima. Potreban je dijalog, razmjene, razgovori, susreti i da se trudimo da jedni druge bolje razumijemo. Svakako postoje rane, duboke rane iz historije i o tome sam govorio i u Srebrenici. Ja sam se odazvao iftaru potpredsjednika manjeg BiH entiteta i učestvovao rado na iftaru u Srebrenici. Iskoristio posjet u Srebrenici da posjetim i Medžlis, i Majke Srebrenice, i memorialni centar i da pošaljem poruku da mi treba u Srebrenicu da dolazimo i prije i nakon 11. jula. Srebrenica postoji i treba podršku i prije i nakon 11. jula. To je moja poruka. Ja sam bio u Srebrenici i za Bajram, Kurban Bajram prije 11. jula, sada sam i poslije 11. jula i to ministar sam u vladi Republike Srbije. Doduše i predstavljam Bošnjake Sandžaka, imam tu moralnu obavezu da damo podršku narodu u Srebrenici. Ja sam zahvalan svima u Srebrenici koji su me dočekali na najvišem nivou i Bošnjaci Sandžaka generalno podržavaju Srebrenicu. Bilo je u prošlosti i pokušaja zajedničkih infrastrukturnih projekata kao što je autoput Beograd-Sarajevo, pa je to i uz pomoć Turske i predsjednika Redžepa Tajpa Erdoana, ali to nekako stalo. Bilo je nekog zamajec se desio, međutim i to je stalo. Da li sad takva vrsta projekata koji su infrastrukturni ili privredni ne mogu bez ovog odnosa prema prošlosti, odnosno odnosa prema Srebrenici? Da li je taj odnos vlasti u Beogradu ključni? Dakle, autoput je jedna od glavnih tema o kojoj treba da se kroz proces regionalne saradnje razgovara, jer je to od ogromne važnosti i za Srbiju i za Bosnu i Hercegovinu i povezivanja naroda, bez obzira na naciju, od koristi je i za Bošnjake i za Srbe. Mi smo kao narod podijeljeni granicama i jedni i drugi, i treći i tako dalje. I svi projekti prekogranične saradnje su od velike važnosti za sve nas. Ja agitujem za autoput koji će povezati Novi Pazar i Sarajevo, koji još uvijek, nažalost, nije istrasiran na teritoriji RS-a od Goražda do Višegrada. Još uvijek ne postoji jasna odluka kuda će taj autoput da prođe. Ono što je definitivno, Srbija će da završi svoj dio posla do granice i do granice sa Crnom Gorom, što je također važno za Bosnu i Hercegovinu, jer kada se to sve bude završilo i kada se putevi budu spojili, ne samo da će moći brzo da se dođe iz Sarajeva u Novi Pazar, možda za 2,5 sata, je realno, nego i na more i u Crnu Goru. Tako da to nam otvara velike perspektive, turističke, privredne,
To je nešto na što treba da se fokusiramo. Ja lično u Sandžaku sam, mi kao politika, fokusirani na kapitalne projekte, pored autoputa i na neke druge velike kapitalne projekte infrastrukturne od velikog značaja, kao što je pitanje aerodroma, pitanje gasovoda, pitanje željeznice i tako dalje. Sa svim tim velikim projektima onda stvaramo uslove da narod ostane, da se ne iseljava, a i da budemo povezani međusobno. Narod iz Pazara rado, Sandžaklije rado dolaze u Sarajevo, a vidim, Boga mi, u zadnje vrijeme turistički iz Sarajeva i širom Bosne i Hercegovine se rado sve češće dolazi u Novi Pazar. I mi treba međusobno da se povezujemo na taj način i da afirmišemo te naše potencijale. Da afirmišemo potencijale, sve to važno i na putu za članstvo u Evropskoj uniji. Čini se da taj put, kada su obje zemlje u pitanju, ne ide dobro ili je bar u zastoju kad je u pitanju Bosne i Hercegovine. Nešto se čini da i Srbije više radite nego u Bosni i Hercegovini. Zašto je tako? Iskreno da vam kažem, ja pomalo budem i ljubomoran na Crnu Goru kad vidim ovo sada što su dali gas da ubrzaju proces ka Evropskoj uniji. Lično, Evropskoj uniji ne vidim alternativu. Sve te naše muke koje postoje među narodima i među glavnim gradovima mogu veoma efikasno da se riješe kroz proces i sistem Evropske unije. Dakle, ako su te granice raspadom bivše Jugoslavije prošle u slučaju Sandžaka kroz avlije, štale, kuće i tako dalje, ulaskom u Evropsku uniju ona će da, što bi se reklo, ohlabavi tu granicu i da omogući protok suštinski, da izbriše i da omogući protok, da budemo svi jedni drugima bliži kroz tekovinu, veoma pozitivnu tekovinu koju je ova civilizacija ostvarila. Bez obzira što postoji skepsa, vi znate, u Srbiji je ta skepsa na znatno većem nivou po pitanju Evropske unije. Lično sam izrazito proevropski nastrojen i generalno Bošnjaci Sandžaka su u visokom procentu, to možda steže 80-90% za evropski put. Ali neka istraživanja, to smo vidjeli, to što govorite jeste u bošnjačkom korpusu, ali u srpskom društvu negdje oko 45%, ali sad već zavisi od istraživanja, dakle nisko je to, 45% podrške za članstvo u Europskoj uniji. Kako to onda prevazići? Tako je. Odgovornost je naravno na svima onima koji promovišu evropski put. Vjerujem da, naravno, i Evropa bi mogla neke stvari na drugačiji način da osjeti senzibilitet društva na Zapadnom Balkanu, posebno ovo gdje žive Bošnjaci i Srbi zajedno. Postoji, mora se imati taj osjećaj za kompleksnost i osjetljivost naših odnosa, ali ja ne vidim opet drugu alternativu osim da zajedno još damo jače gasa ka evropskom putu. Evo i ova emisija taj pod. Hvala vam lijepo za vrijeme koje ste izdvojili za televiziju Bosne i Hercegovine. Dakle, s nama u Samizu Korlić.